Sve političke partije zastupljene u lokalnom parlamentu dale su glas za raspuštanje skupštinskog saziva, ocjenjujući da je to u ovim okolnostima jedini način izlaska iz agonije u kojoj se grad nalazi već nekoliko mjeseci. Herceg Novi ne zaslužuje ovo stanje u kome se nalazi. Nadam se da sve ovo što se prethodnom periodu dešavalo, građani će znati da cijene i na izborima koji će se održati. Nadam se što prije dati glas onim za koje smatraju da treba dalje da vode grad, a nadam se da nikad više nećemo doći u situaciju u kojoj se sada nalazimo ili koje smo nalazili prethodnih godina. Mi smo imali situaciju da je ova opština kao institucija i njen predsjednik Dejan Mandić su funkcionisali kao službenici Demokratske partije socijalista, što su obilato koristili tajkunski lobi i u privatizacijama i u projektima kao što je Kolektor, i ovaj grad je zbog toga imao dosta štete. Zbog toga smo se mi odlučili na skraćenje mandata. Razlog za to, svi znamo, je jedna nepoštena koalicija koja je bila na čelu sa Dejanom Mandićem, Milanom Vajagićem i DPS-om i njihovim saradnicima. Od danas na vlasti više nisu ni Dejan Mandić, ni Milan Vajagić, ni njihovi saradnici. Na pitanje novinara ko onda vrši vlast do novih izbora, Veselinović je odgovorio. Do izbora vlast, nažalost, vrši Dejan Mandić zajedno sa Milanom Vajagićem i njihovim saradnicima. Od podrške Socijaldemokratske partije DPS-u i bivšim odbornicima SNP-a, o čemu se spekulisalo prethodnih dana, nije bilo ništa. Kada je DPS tražio skraćenje mandata, na te sjednice nije dolazila tadašnja vladajuća koalicija. Kada je vladajuća koalicija odlučila da traži skraćenje mandata, onda nije dolazio DPS i četiri odbornika SNP-a, praveći takozvani građanski memorandum i pokušavajući da preuzmu lokalnu vlast. Ja vam moram napomenuti, SDP je uvijek bio tu, SDP je i danas tu. Iako se zalagao za rekonstrukciju postojeće vlasti, Pokret za promjene je zadovoljan što će biti organizovani izbori. Radili smo u interesu građana i mi smo sigurni da ćemo imati šansu da i u narednom periodu pokažemo da efikasnije vođenje Herceg Novog je ono što građani Herceg Novog zaslužuju. Udruženje Građana Izbor pozdravilo je odluku Hercegnovske skupštine, kojom je skraćen mandat odbornicima i stvoreni uslovi za vanredne izbore, čime bi trebalo da bude prekinuta višemjesečna agonija. Podsjećamo da smo još prije godinu dana zajedno sa građanima Herceg Novog tražili da nesposobna lokalna vlast krati mandat i pruži šansu da se izaberu novi ljudi koji će voditi grad. Izbor apeluje na državni vrh Crne Gore da se izbori raspišu što prije i građanima omogući da izaberu svojom voljom one koji će preuzeti odgovornost i vratiti Herceg Novom sjaj i ugled koji najvećem bokeljskom gradu pripadaju. Izbor će sasvim sigurno svoj program ponuditi građanima i pokazati da je moguće biti drugačiji i imati viziju razvoja grada. Predsjednik Crne Gore Filip Vujanović, nakon što odluka bude objavljena u službenom listu, mora zakazati izbore u periodu ne kraćem od 60 i ne dužem od 100 dana. Problem predstavlja novi zakon o izboru odbornika i poslanika, prema kojem od 1. novembra građani glasaju uz pomoć elektronske identifikacije. No, sa državnog nivoa je već ranije saopšteno da novca za sprovođenje tih zakona nema. Datum održavanja izbora u Herceg Novom zavisit će od političke volje u Podgorici.